Pa pokazuje se da, nažalost, u Hrvatskoj, tamo i gdje su najveće kontrole, a znamo kolike su kontrole oko evropskih sredstava, da se neki ljudi ne mogu suzdržati. I da se čak i tu ide u pronevjere. Ja pozdravljam tu akciju, kao što pozdravljam svaku akciju hrvatskih institucija, i jednostavno mi sa ovakvim mentalitetom, sa gledanjem gdje god, znači u svakoj situaciji gdje možemo prevariti ili državu ili evropske institucije, nećemo daleko doći. Tako da u tom smislu žalosno je da se na takvim stvarima događaju pronevjere, umjesto da se taj evropski novac ulaže u razvoj našeg i svinjogojstva i našeg stočarstva i naše poljoprivrede. Nažalost, naši mali poljoprivrednici od toga nemaju, izgleda, nekakve velike koristi, uvijek se nađu neke ove velike ribe koje love u mutnom. Nije lijepo to čitati, ali je dobro da institucije reagiraju, u ovom slučaju evropske institucije.